Siromaštvo i nezaposlenost u Bosni i Hercegovini nerijetko prinude mlade da posao potraže u inostranstvu. Međutim, to je rizično jer neprovjereni putevi mogu dovesti do trgovine ljudima i njihove eksploatacije kroz prinudni rad, brak, prostituciju ili prosjačenje, upozorili su članovi udruženja Roma Eurorom Tuzla. Tvrde da ovakvih slučajeva ima i u Bosni i Hercegovini, te da su česte prevare o prirodi posla, uslovima rada, stanovanja i isplate. Međunarodna organizacija rada procijenila je da od ukupnog broja prevarenih ili prisiljenih oko četvrtinu čine djeca. Evo na primjer kod Roma jeste to da se djevojke udavaju, prisiljene su znači na to. Oni su prisiljene na maloljetničku udaju jednostavno to je jedan dio trgovine samim njima. Ulična akcija Trgovina ljudima je naša stvarnost, spriječimo je, organizovana je u okviru projekta Ljudski život nema cijenu, a sredstva za to obezbijedilo je Ministarstvo sigurnosti Bosne i Hercegovine.